Na današnjoj sednici Skupštine opštine Šid odbornici su usvojili još jedan rebalans budžeta u ovoj godini. Razloge za izmene i dopune ove odluke obrazložila je Jadranka Nedić, šef odeljenja za financije u opštinskoj upravi opštine Šid. Prvi razlog za donošenje ove odluke je dostavljanje zaključka Vlade Republike Srbije preko nadležnih ministarstava i to zaključak o utvrđivanju osnovice za obračun i isplatu plata zaposlenih u svim ustanovama, odnosno indirektnim korisnicima i direktnim korisnicima lokalne vlasti. Drugi razlog je uvećanje postojećih aproprijacija za iznos do sada transferisanih sredstava od drugih nivoa vlasti, kako kod opštine i ugovora koje je potpisala opština, tako i kod indirektnih korisnika javnih sredstava. Što se tiče iznosa, prvenstveno bilo koje uvećanje uticalo je na ukupan iznos odluke o budžetu za 2019. godinu, tako da ovim izmenama i dopunama ukupan iznos prihoda i primanja je 1.452.493.000 dinara, tekuća budžetska rezerva je 8 miliona dinara, a stalna 3 miliona dinara. Ukupno raspoređeni prihodi su 1.441.493.000 dinara. Data je saglasnost na predlog ugovora sa Šid Ekspresom o poveravanju obavljanja komunalne delatnosti prigradskog prevoza putnika na teritoriji opštine Šid. U Komisiji za planove opštine Šid na predlog pokrajinskog organa zamenjen je jedan član. Ova komisija inače radi stručne poslove i daje mišljenje za pitanja planiranja i urbanizma. U svom sastavu, pored predsjednika, ima još 8 članova. Odbornici su danas usvojili i odluku o umanjenju zaduženja poreza na imovinu i drugih poreskih davanja. Odluka je vrlo jasno definisala da se ovom odlukom umanjuju poreske obaveze obveznika koji ne vode poslovne knjige što se tiče znači za fizička lica, a koji izmiruju sve svoje obaveze zaključno sa 31. decembrom tekuće godine, gdje na osnovu toga će se izvršiti otpis od 10% poena zaduženja tekuće godine prilikom akontacionog zaduženja. Znači, u današnjem predlogu ove odluke može se vidjeti namjera lokalne samouprave da svim redovnim platišama otpiše jedan deo njihovog zaduženja kao nagradu za izmirivanje redovnih poreskih obaveza, a druga namjera jeste da se postaknu oni koji to ne rade, da bi isto svrstali se u ovu kategoriju, ostvarili ovu pogodnost koju im danas dajemo. O ovoj tački dnevnog reda na današnjoj sednici govorio je i zamjenik predsjednika opštine Šid Zoran Semenović. Ističući da u našoj opštini ima oko 80% redovnih platiša i oko 20% onih koji to nisu. Redovne platiše će ovom skupštinskom odlukom biti nagrađene, a oni koji uopšte ne plaćaju porez, a ima ih oko 10%, snosit će sankcije. Na samom kraju današnjeg zasedanja, odbornica iz redova Srpske napredne stranke, Skupštine opštine Šid, Snežana Pavlica obavestila je odbornike, a samim tim i širu javnost, o 16 dana aktivizma u Šidu, koji su započeli osvetljavanjem Narodne biblioteke Simeon Piščević u narandžastu boju. Narandžasta boja je zvanična boja kampanje i predstavlja simbol svetle i optimistične budućnosti oslobođene od nasilja nad ženama. Kampanja počinje 25. novembra na Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama, a završava se 10. decembra na Međunarodni dan ljudskih prava. Simbolično povezivanje ovih datuma želimo da istaknemo da je nasilje nad ženama jedan od vidova kršenja ljudskih prava. Na ovaj način želimo da skrenemo pažnju naših građana da ovaj veliki problem nije dovoljno da se bavimo samo 16 dana, već 365 dana u godini. Život bez nasilja je osnovno ljudsko pravo i borba protiv nasilja nad ženama je moralna obaveza svih nas. To je nešto što se ne smije tolerisati, nešto što je nedopustivo. Naša borba protiv svake vrste nasilja može biti uspješna ako reagujemo svi zajedno, ako svoje aktivnosti i rad institucije i organa usmjerimo u pravcu nulte tolerancije prema nasilju u porodici i nasilju prema ženama. Podizanje svesti naših građana o postojećim mehanizmima zaštite bezbednosti, posebno po pitanju nasilja u porodici, utvrđivanje obaveze i odgovornosti društva u zaštiti ljudskih prava je naš zajednički cilj. Svaka vrsta nasilja ugrožava dostojanstvo i sigurnost žene i možemo reći nasilje ostavlja trajnu posljedicu na duši. Održavanje kampanje 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama dugujemo ženama čije su sudbine sadržaj ove kampanje, ali i svim onim ženama koje trpe nasilje i nemaju mogućnost da iz njega izađu bez naše javne podrške.